želim da napomenem kao osnovu, ideju vodilju koja nas je vodila u organizaciji ovog turnira, da učešće na ovom specifičnom, jedinstvenom turniru u malom futbalu uzmu samo igrači futbalskih klubova velikog futbala iz okružne i opštinske futbalske lige. Pre nego što nastavim, zaboravio sam, želao bih da istaknem da ovaj turnir ima karakter, ne samo gradski karakter, u smislu da igraju ekipe iz Pirota i okruženja. Posebno mi je zadovoljstvo da su učešće uzeli i naši dragi sportski prijatelji i futbolski klubovi Željuše iz Željuše i Rajko Mitić iz Bele Palanke. Propozicije svi vi, ne sumnjam da znate koje su propozicije po futsal pravilima se igra, znači to znate sigurno, međutim ima dve promene koje su jako značajne za ovo takmičenje. Prva promena je da na turniru mogu uzeti učešće u jednoj ekipi svi registrovani igrači jednog fudbalskog kluba. Znači, bukvalno svi igrači mogu igrati. Tako da u prvom kolu mogu nastupiti, ako ima naravno u jednu ekipu, 10 igrača, već u drugom kolu, ukoliko prođu, pošto se igra po kup sistemu, mogu drugih 10 igrača igrati iz tog fudbalskog kluba. Ono što od vas želimo je da svaki od vas pojedinačno do dana početka takmičenja, to je subota, subota u 11 časova, ova sad što sledi, spremite samo jedan spisak svih registrovanih igrača vašeg kluba. Znači, spisak svih registrovanih igrača, a pored njega ćete staviti samo broj registracije sportske legitimacije u kojoj vi 100% znate i jedinični, znači JMBG tog igrača. Takođe, napomena, jako bitna, vezana za nastup igrača. Kažnjeni igrači, vremenskim kaznama, mislim, momci koji su iz raznoraznih razloga, kažem, 6 meseci, godinu dana, zbog nekog incidenta ili nekog problema koji su napravili, jedino oni neće imati pravo nastupa. Igrači koji imaju, ne znam, žute kartone, crvene kartone, u redovnom takmičenju okružne i opštinske fudbalske lige, će moći bez ikakvih problema da nastupaju na ovom turniru, pošto nije pod tom jurisdikcijom. Ono što takođe želim da napomenem, druga promena pravila je vezana za problem koji je gospodin Panajotović pomenuo, vezan za termine naše hale K. S obzirom da smo skučeni sa terminima, znate koliko klubova igra hala K, jedini sportski objekat koji ispunjava uslove za održavanje ovog turnira, primućeni smo da jedno pravilo promenimo, a to je ukoliko dođe do nerešenog rezultata nakon završetka regularnog toka utakmice, neće biti produžetaka, već se odmah izvode penali radi dobijanja pobednika i ekipe koja će igrati kola. Takođe, zbog istog, da kažem, uslovno rečeno problema, odlučili smo se da ove godine turnir bude po kup sistemu, a ne kao liga takmičenja po grupama, jer jednostavno nemamo dovoljno termina. Uz sreću i bolju organizaciju, kao što reče gospodin Panajotović, naredne godine planiramo da ovaj turnir bude održan najverovatnije u januaru mesecu, kad su termini mnogo slobodniji u Hali K, i onda ćemo, može zdravlje, igrati i po grupama, bit će ti mnogo više utakmica i tako dalje. Ajde da mi završimo prvo ovu priču.